Nilski konj. Nilski konj voli vodu. Nilski konj voli da bude mokar po celom telu. Nilski konj sedne u paricu. Samo mu se rep pokvasi. Nilski konj pokuša da stane u kofu s vodom. Pokvasi mu se jedna noga, a onda se kofa slomi. Nilski konj stane u gumeni bazen. Pokvase mu se noge do kolena. Nilski konj sedne u bazen i voda iscuri. Nilski konj gleda u nebo. Kišo, molim te, padni. Nema ni oblaka na nebu. Nilski konj nađe crevo. Nilski konj je mokar po celom telu. Nilski konj je najzad